Sudbina četvrte zgrade za penzionere još je pod znakom pitanja. Iz Udruženja penzionera Podgorica su nam kazali da je projekat dobio saglasnost državnog arhitekte, ali je prije dvije godine nedostajalo skoro pola miliona za radove. Godinu i po se, kažu, obraćaju vladi i fondu PIO, ali odgovora nema. 25. maja 2021. godine je hvalilo 493.380 eura. Nakon godinu dana, 25. maja ove godine, izvršili smo preračunavanje istog objekta, stabilno-poslovnog objekta, i utvrdili da nam hvali 765.401 eura. Da su nama dali sredstva, kad smo ih tražili, taj bi objekat već bio gotov. Iz Fonda PIO za televiziju Crne Gore kažu da su gradnju tri zgrade pratile brojne kontroverze. VD direktora Ranko Aligrudić poručuje da je upravni odbor, kada je otvoreno pitanje provjere regularnosti gradnje i raspodjele stanova, donio odluku da se stopiraju davanja predviđena budžetom fonda, pa se otvorilo pitanje daljeg načina gradnje. Ova četvrta zgrada, mislim da upravo čeka rasplet te situacije. A zgradu neće moći da radi Udruženje penzionera kao nevladina organizacija, poručuju iz Fonda PIO, jer po zakonu, tvrdi Aligrudić, NVO ne može da raspolaže državnim novcem. Po zakonu oni ne smiju biti investitori, ne smiju da se bave stanogradnjom. Ovo generalno, to mora da radi nadležni državni organ i mi moramo upravo da utvrdimo da li će to raditi. Fond PIO, da li će to raditi Fond PIO u saradnji sa nadležnim ministarstvom, da li će to raditi Fond PIO u saradnji sa nadležnim ministarstvom i lokalnim samoupravama, ili će to raditi neka specijalizovana firma ili agencija. Najvažnije od svega, napominjali Grudić, stanovi u četvrtoj zgradi neće se moći prodati, jer je utvrđeno da je u prethodne 35% stanova preprodato prije useljenja. To znači da nismo pogodili pravu suštinu ove akcije, da stanovi nisu pošli u ruke onih kojima su stvarno bili potrebni, nego je mnogima poslužilo da eventualno naprave neki interes i da, evo, nije lijepo reći, da zarade na tim stanovima. Ko je gost dobio stan, stekao vlasništvo jedan kroz jedan, nema toga ko njemu može zabraniti da to ne prenese na svoje dijete, svoje unuče ili tako dalje. Ali Grudić očekuje da će ova situacija uskoro biti riješena, te da će na četvrtom placu dodijeljenom penzionerima početi radovi.